Kao zastupnik najpoznatijih svjetskih brendova za proizvodnju slušnih aparata, preduzeće Alfa je u saradnji sa gradskom upravom Kragujevca organizovalo radionicu namijenjenu gluvim i nagluvim osobama. O uzrocima nastanka gluvoće govorila je lekar specijalista orale medicine doma zdravlja, dok je predavanje defektologa bilo posvećeno življenju sa ovim hendikepom i upotrebi slušnih aparata. U firmi Alfa kažu da njihovo preduzeće učestvuje u donaciji savremenih uređaja gluvima, čija je pojedinačna cena 750 evra. Danas i oni imati priliku da popune upitnike. Upitnici će služiti za selekciju pri odabiru dodjele slušnih aparata. Vrednost jednog aparata je oko 750 evra, bit će donirano od 5 do 10 aparata na teritoriji grada Kragujevca. U preduzeću Alfa napominju da svi kojima je ovo pomagalo neophodno, a nisu u mogućnosti da ga kupe za gotovo, slušni aparat mogu da nabave po povoljnim uslovima uz otplatu na veći broj rata.